nemoguće je prebrojati, a kamoli objaviti reakcije sa društvenih mreža, raje, dakle vas, vas koje on obično zovu obični svijet. Hvala Raja. I svima koji su reagovali. Izvinite, ne može to ni prebrojati. Da, i da, nekoliko samo tipskih reakcija, tako da kažem. I nije ovo moja stvar, ovo je naša stvar, naša situacija. Slučaj Senad Hadžifejzović je slučaj zarobljenih i kredibilno uništenih institucija. Optužiti nekoga za prijetnju ubistvom javno bez provjere tvrdnji bi trebalo biti kažnjeno zatvorom. Draško, vrijeme je za ostavku. Dva su cilja pokušaja gašenja Face TV-a, stvaranje medijske šutnje za lakše provođenje nametnutih apartheid odluka i pokušaj osvete SDA. Šta će SDA za uzvrat učiniti SNSD-u? Umjesto da sankcioniše izvještavanje RTRS-a, RAK kao državna institucija unaprijed prihvata optužbe stranke čija je politika destruktivna i čiji je lider mnogo puta nastupio otvoreno protiv iste te države i njenih institucija. Neka ostane zapisano kako je SDA podržala Dodika, Srnu i Srbe u napadu na Senada i da su zbog interesa promptno zaboravili i genocid i negiranje genocida i odvajanje RS-a i rušilačku politiku i zakuhavanje i prijetnje i napade na Bošnjake u manjem entitetu. Senad Hadžifejzović nije glup da na ubistvo poziva u programu uživo. Predugo taj utakmice Lige šampiona igra da bi mu se seoske varalice naslađivale za glupost tog kalibra. Senad Hadžifejzović je majka za sve novinare, a naročito za korumpirane političare. RAK nije reagovao kada su izgovarane najgore moguće uvrede u javnom prostoru na nekim drugim, očito podobnim javnim servisima, ali reaguje na konstruirane laži o Face TV-u i Senadu. U ovakvim situacijama je najvidljiviji zajednički orkestar Dodik Izetbegović. Senad je institucija za pojedince, ali pojedinom uspavanom Bošnji ne valja što im istinu govori. Uspavani Bošnjo voli političare koji 30 godina vladaju. Treba napraviti peticiju za smjenu članova i predsjednika RAK-a jer je jasno da stoje iza kriminala i kriminalaca. Ako budu htjeli sprovesti svoje, neće se dobro provesti jer pobuna i protesti u ovom slučaju bi bili veći od jednih do sada održanih. U miri, čisto i jasno, kogod kaže drugačije, želi da ušuti i sankcioniše Senada. Lažima pokušavaju da učine zlo čovjeku koji samo narodu želi da predoči istinu. Ogromna podrška i poštovanje prema Senadu. Ljudi vjeruju svojim ušima, a ne lažima Dodikovih podlih igrača. Ovaj RAK skandal i lažna optužba o kojoj će se daleko raspravljati. Ovo je skandal planetarnih razmjera. Oni što jednostavno izmišljaju riječi su isti što negiraju genocid. Ova bagra nema ni 1% mentalnog nivoa od Hadžifejzovića. Pravda za Senada i Face TV. Istina je na strani pravednih i poštenih. Poraz Face TV-a je poraz Bošnjaka i građana Bosne i Hercegovine i svi morate stati uz Face. Podrška Senadu Hadžifejzoviću, podrška slobodnom i objektivnom novinarstvu, podrška nerežimskom novinarstvu.